Zbog Daytona Dodik je kod Amerikanaca pocrnio. Čović, koji zastupa njegove stavove, mogao bi se vrlo brzo pridružiti Dodiku na neslavnoj američkoj crnoj listi, a sve zbog udara na Daytonski sporazum i na čuvara jedinstvene države, Ustavni sud Bosne i Hercegovine. I dok međunarodna zajednica prati poteze ovog dvojca, prošle sedmice potpuno je pala priča o političkoj nezavisnosti VSTV-a i CIK-a. Raportiralo se šefu u Lukavici. Tako je Dodik pokazao koga i šta kontroliše. S druge strane, Čović se suočio sa činjenicom da su dvojica sudaca iz reda hrvatskog naroda pokazala da su između Čovića i Ustava izabrali Ustav. Milorad Dodik has defied the Constitutional Court of Bosnia and Herzegovina, violated the rule of law, and poses a significant risk of obstructing the implementation of the Dayton Accords. Možda bi mogla da preživi Bosna i Hercegovina koja je stvorena na Daytonu, gdje se poštuje slovo Dayton. Ali pošto su oni odlučili da se poštuje duh Daytona, ovi stranci koji su modelirali politički sistem ovdje u Bosni i Hercegovini, onda će i Bosna i Hercegovina jednog dana biti duh. Ja im kažem da smo krenuli na jedan put bez povratka i izlaska iz Bosne i Hercegovine. I mi ćemo to uraditi. Ultimatumi, ucjene, prijetnje, pritisci i blokade. Savezništvo SNSD-a i HDZ-a Bosne i Hercegovine na djelu. I traje ono godinama, pa i kada je u pitanju Ustavni sud Bosne i Hercegovine. 2016. godina, istočno Sarajevo. Ili će se stvari rješavati, ili će Bosna i Hercegovina ući u blokadu koju neće razriješiti ni Evropska unija, ni bilo ko. A ako dođe u blokadu, neće biti dalek proces od njenog raspada. I to je moje ozbiljno upozorenje. Tražimo jedno rješenje o načinu izbora, o načinu odlučivanja, sadržaju odlučivanja. A što se tiče načina izbora, evidentno, mi moramo se pripremiti za vrijeme kada će isključivo građani Bosne i Hercegovine biti u poziciji da popunjavaju mjesta u Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine, kao i uopće u pravosudu. Tri godine kasnije strateški partneri sada i koalicijski realiziraju svoje cilje. Dodik hoće državu Republiku Srpsku, Čović treći entitet. Prepreka Ustavni sud Bosne i Hercegovine. Okidač odluka o poljoprivrednom zemljištu u entitetu Republika Srpska. Čini mi se da smo u jednom teškoj problematici funkcioniranja svih institucija u Bosni i Hercegovini. Evo sad smo u vlasti, sad smo tu i sad ćemo izbaciti sudi. I nećete ništa imati dok se ne izbaci sudi. Ujedinjeni u razjedinjavanju države i rušenju jedinog čuvara njenog ustava, Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, što znači Dejtonskog mirovnog sporazuma, na kojeg se i Dodik i Čović stalno pozivaju pri svakom svom potezu. Dejton nije jelovnik da iz njega uzimate ono što vam odgovara, a odbacujete ono što vam ne odgovara. On se mora primijeniti u cijelosti ili nikako. Ako se dođe do toga nikako, onda sigurno štetu neće trpjeti država Bosna i Hercegovina. Iza Čovića stao njegov HNS, nevladina organizacija, uz Dodika njegova skupština entiteta, u kojoj Dodik javno ruši ustavni okvir države na čijem je čelu, a bez kojeg ne bi ni postojala entitetska skupština. Počeo bi ovo sa sljedećim. Goodbye, big, welcome, RS exit. Ja sad ne želim da budem vulgarna na što to liči, ali očigledno da mi živimo u jednom velikom kupleraju, pa me na to asocira. A to što je on zamislio, samo treba da objasni kako će vežbati ljudi skok smotkog preko Brčkog, kako će povezati krajeve Republike Srpske, ko će ga priznati, koliko će koštiti pare i sve ostala pitanja koje stoje otvoreno, da ne kažem koliko će to građane koštati. Ultimativno reformisanje Ustavnog suda, izbacivanje troje stranih sudija i do daljnjeg neučestvovanja u odlučivanju institucijama Bosne i Hercegovine. Dodikovi su to zahtjevi pretočeni u zaključke iza kojih su stali gotovo svi u ovoj sali. Za sada on ih se ne pridržava. Prva sjednica državnog predsjedništva Dodikova, nedosljednost i gaženje vlastitih principa. Upravo završio sjednicu predsjedništva koje sam ja preglasao na svim tačkama dnevnog reda, to ne samo dnevnom redu. Ja sam postupio sljedeći. Glasovao sam protiv dnevnog reda, glasovao sam protiv zapisnika i svih predloženih tačaka dnevnog reda. Činjenica je da je gospodin Dodik došao danas na sjednicu predsjedništva, da je glasao, dakle učestvovao u odlučivanju. I čak pride jednu tačku smo usvojili konsenzusom. Radi se o opstrukciji funkcioniranja institucija Bosne i Hercegovine, a to je opstrukcija Daytonskog mirovnog sporazuma. Evo, ja sam došao u Sarajevo. Evo, poduzmite. Neće ni opirati. Ali mislite da me... A uhapsite me ako možete. Dosta mi je više ti tvrdnji kako ovo ili ono.
Od tog hapšenja nema ništa. Ko će dati taj nalog za hapšenje, ko će obrazložiti, jer vidimo da kod nas pravosuđe kako radi, ne treba ja to bar da objašnjavam. Znamo kako padaju i velike optužnice i bilo šta, a to je izazivanje i predstava za javnost. Dakle, da pravosuđe radi svoj posao, Dodik i slični njemu davno bi snosili posljedice. Klub zastupnika izdao predstavničkom domu parlamentarne skupštine će pozvati ostale klubove da se protiv Milorada Dodika i Željke Cvijanović podnesu odgovarajuće krivične prijave. I ja pozivam Bakira Izetbegovića da razgovaramo o ovoj situaciji ako hoće da to uradi. Smatram da je nemoguće okretati glavu od interesa jednog naroda i jedne republike ili dva naroda i jedne republike. Dok ova blokada ne prestane, nema nikakvih sastanaka. Dok se drži, tako kažem, pištolj na sljepočnici, nema razgovora. Neka prestanu sa blokadama, neka se život nastavi, jer evo, iz jedne krize smo ušli u rok od mjesec, dva dana, u drugu voljom Milorada Dodika. Dakle, nećemo na takav način funkcionisati. Sve to gospodin Izetbegović znao šta će se dešavati. Kad kažem, nije znao samo na kome će, u kom će momentu početi ponovo blokada, kriza. Najnovija tišina iz državnog tužilaštva na odbijanje vlasti Republike Srpske da provedu odluku Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, iako je za to zapriječena kazna zatvora, dovoljno govori o nezavisnosti pravosuđa, koja je demonstrirana i na svesrpskom Dodikovom sastanku. Pozivamo tužilaštvo BiH na čelu sa glavnom tužiteljicom Gordanom Tadić da konačno počnu raditi svoj posao. Tužilaštvo BiH je dužno sankcionirati one koji učestvuju u rušenju ustavnog poretka BiH i ne izvršavaju odluke Ustavnog suda. Tolerisanje protuzakonitih radnji je također protuzakonito djelo. Pa naravno da će Gordana Tadić uvijek naći zašto neće reagovati, da su to stvar u domenu političkih odluka i tako dalje, a to što se podriva država, pa to svi rade. U SDA ne pristaju na ultimatume. HDZ-ov i SNSD-ov prijedlog zakona o prestanku mandata stranim sudijama u Ustavnom sudu je jednostavno kršenje Dejtona i napad na ustavni poredak. Za tako nešto potrebna je celovita pravosudna, ali i ustavna reforma, što je uvjet za članstvo u Evropsku uniju. Dakle, da, odlazak stranih sudija, ali prije toga Bosna i Hercegovina mora postati uređena pravna država koja počiva na evropskim pravnim vrijednostima. Strane sudije mogu biti zamijenjene domaćim samo u sklopu jedne šire ustavne reforme, kojom bi se garantovalo funkcioniranje BiH bez bojkota i blokada. Sad je predviđeno da to predsjedništvo u određenoj proceduri bira, da to budu predstavnici konstitutivnih naroda, a da potvrđuje konačno da potvrđuje dom naroda. To je nivo Bosne i Hercegovine, a ostali sudije bit će birani kako su birani do sada. On zna da nikomu neće politički dopustiti u Sarajevu da bilo koga namagarči izigra. Pogotovo kad riječ sudijama Ustavnog suda, jer je to ustavna kategorija. Legitimnost predstavljanja tri konstitutivna naroda u Bosni i Hercegovini, konsenzus oko donošenja odluka, i to je početak i kraj čitave ustavne stabilnosti Bosne i Hercegovine. Da tako nešto nije moguće u Ustavnom sudu, jasno je bilo još u Dejtonu. Nisu slučajno sudije Ustavnog suda, trojica, oni koji nisu državljani Bosne i Hercegovine, niti jedne susjedne države Bosne i Hercegovine. Dakle, nisu slučajno stranci koje imenuje predsjednik Evropskog suda za ljudska prava. Strane sudije su i postavljene sa ciljem da se sa vremenom uvedu standardi Evropske zajednice kao priprema ulaska naše zemlje u EU integracije, ali drugo, važnije u ovom trenutku za našu državu da sudije ne mogu biti ucijenjene politikom i da kao takvi predstavljaju takozvani Dejtonski balans. Recimo, kad govorimo o pitanju sudija, recimo, Poljska sada ima spor sa Evropskom zajednicom o pitanju sudija i to se rješava polako, kroz sudove Evrope i kod institucije Evropske zajednice. I zato bi isto trebalo biti kad se radi o Bosni i Hercegovini, a ne da se rješava kao neka čaršija, ili da kažem još gore, kao da sudije sada trebaju da budu neke političke kurve. Tražiti samo to, dakle da se isključe strane sudije i strukture Ustavnog suda Bosne i Hercegovine i ostaviti sve ostalo isto, i opasnost za ovu državu i kažem, mi to nikada nećemo prihvatiti. Znate šta bi to značilo? To bi, na primjer, moglo da znači da ako bi se donijela neka odluka o disoluciji onih koji prijete disolucijom, gospodin Dodik prijeti disolucijom, i neki dan je govorio o tome,
onda ne bi bilo institucije u Bosni i Hercegovini koja bi bila u mogućnosti da zaštiti Dejtonski mirovni sporazum i da takvu odluku odbaci. Takva mogućnost danas postoji samo u Ustavnom sudu. Problematični od Dodikovih dugogodišnjih prijetlji odcepljenjem RS-a političkih spinova je to što je ovih dana potpuno demaskirana uloga VSTV-a i CIK-a Bosne i Hercegovine. Tako su Milan Tegeltija i Branko Petrić, predsjednici politički nezavisnih i samostalnih državnih institucija, došli na Dodikov skup srpske reprezentacije, za mnoge je okarakterisan kao paradržavni. Mogu samo da izrazim zadovoljstvo činjenicom da su gotovo značajan broj oni koji su pozvani su se odazvali. Dakle, Tegeltija i Petrić došli su po mišljenje, odnosno instrukciju kako se ponašati nakon zaključaka Narodne skupštine Republike Srpske. Petrić je tvrdi išao i ranije na slične skupove, a na ovaj je otišao da čuje hoće li biti novca za održavanje izbora, jer izvjesno je da će od razvoja krize zavisiti i usvajanje budžeta. Nažalost, iz onoga što sam čuo, a u čemu sam odmah po povratku na kolegiju obavijestio svoje kolege, CIK će morati hitno da traži preduzimanje vanrednih mjera s ciljem obezbjeđivanja sredstava za izbore, a neke mjere je već i sam poduzeo. Svaku drugu konotaciju u vezi ovog događaja odbacujem i smatram je zlonamjernom. Petrić navodi da je spoznao da se od njega ne traži ništa, međutim pitanje je kako bi postupio da je Dodik od njega nešto i tražio. Prosvjetlio se i Milan Tegeltija, koji kaže bio dužan pojaviti se na ovom skupu jer bi u protivnom to bilo, citiramo, nenormalno jer je dobio poziv od nosioca važnih funkcija u Bosni i Hercegovini. Sastanak je bio informativnog, a ne instruktivnog karaktera, te je na samom sastanku naglašeno da se odlukama NSRS od nikoga ko obavlja dužnost u institucijama Bosne i Hercegovine ne bi zahtijevalo da radi bilo šta nezakonito ili nešto protiv institucija u kojima obavljaju dužnost. I sudstvo, i tužilaštvo, i masa, ja bih rekao skoro sve, moguće sve agencije na državnom nivou su u direktnoj, ja bih rekao, zavisnosti od političkih partija. Mislim da nije smjelo da se desi da predstavnici VSTV-a sjede u na jednom sastanku koji je i neformalan, ali koji je apsolutno politički. Dakle. Vidimo da se uopšte ne bježi više od toga da se javno iskazuje da se određene stvari rade po diktatu politike i to je jako zabrinjavajuća poruka. Kada se pogleda zakon o Visokom sudskom i tužilačkom vijeću, o tome šta je Visoko sudsko i tužilačko vijeće, ono treba biti nezavisno tijelo. Da vi kontrolišete možda VSTV, CIK, ili normalno? A šta vi pitali, nek to ja. Eto, ne kontrolišem, a volio da vam kontrolišem. A šta je ovo? Eto, pa to došao čovjek zato što je odgovorna ličnost u ime Republike Srpske, popunjava Srpsko tužiločko vijeće, predsjedavajući, pozvan je kao čovjek koji donosi odluke da učestvuje na razgovoru u važnoj temi. Pozivamo članove VSTV-a da pokrenu procedure smjene Milana Tegeltije zbog prisustva paradržavnom političkom skupu koji je organizirao Milorad Dodik, a čiji cilj je rušenje ustavnog poretka Bosne i Hercegovine. Predsjednik VSTV-a je već odavno izgubio profesionalni kredibilitet i nedopustivo je da takva osoba pod direktnom kontrolom Dodikovog SNSD-a uopće nalazi se u pravosudnom sistemu, a pogotovo na čelu VSTV-a. Ako njemu na sastanak dođe predsjednik Visokog sudskog tužilačkog vijeća, kad god on pucne prstom i ako ga hvali, znači da od tog hapšenja nema ništa. A Branko Petrić zna se da je njegov čovjek i to već godinama, ovim je to samo priznao, mada i ranije smo to znali. Ova reprezentacija nije samo stranačka, nego institucionalna, za koju Dodik kaže da je došla na operativni sastanak, jer svi oni su njegova poluga za blokadu u državnim institucijama. U planu je formiranje koordinacijskog tijela, a zanimljivo da je na tom sastanku Dodik prezentovao modele po kojim Sjeverna Irska ima pravo na referendum, upoređujući to sa pravom RS-a. Zanimljivo štivo koje u slučaju entiteta nema uporište, jer Dejtonski ustav to pravo daje isključivo državi Bosni i Hercegovini. On zna da sam Dejton predviđava da njegov kraj dolazi. Da kraj, kako on tumači politiku ARS-a, tumači njegovu mogućnost da zamrzi situaciju kakva jeste, da zaledi i onda govori da je sve pokvarno, da to treba da dođe do kraja. I sigurno on ima neku drugu želju. Meni je to veoma jasno. On ima želju da nađe neku vrstu saradnje, zapravo da bude jedan mali Putin. I jasno je da to nije nešto što ni Bosna ni Hercegovina, a na kraju ni Europa ni Amerika nisu baš spremni da dozvole. Samo je pitanje kad će kazati dosta je dosta.
Dok je za Dodika i Izetbegovića ovo kriza, za trećeg partnera Čovića ovo je prigoda, jer se davno svrstao uz majstora kriza, a i sam jednu onu oko izbornog zakona vuče godinama. Već 16 mjeseci time uslovljava i formiranje federalne vlade. Ova prigoda u zadnjih desetak dana će biti samo jedan, ja bih rekao, motivator da i mnoge druge reforme koje su nam nužne pokrenemo što prije. Tako da Hrvatski narodni sabor i Hrvatska demokratska zajednica stajaće iza tog jednog pristupa. Taj pristup, Dodikov, antidejtonski, ilegalan, neustavan i opasni, Čovićev suprotan evropskim vrijednostima za koje se navodno zalaže. Generatori krize istrajavaju, jedan na crnoj listi. Prestaće proizvodnja kriza u Bosni i Hercegovini kad nestane Bosni i Hercegovini. Hvala lijepo. A drugi na dobrom putu. Dodik has acted previously in a manner that is inconsistent, incompatible with the Dayton Agreement, and he's been subject to US sanctions because of it. Anybody who aligns themselves with positions that are anti-Dayton runs the risk of triggering this kind of response from the United States.